Udruženje slijepih i slabovidih, ubijeni broj 86 članova, neki su nažalost preminuli, ali kako ističu iz ovog udruženja, raduje ih činjenica da nema više novih članova iz ove kategorije. Danas je realizovan projekat koji je ranije započet, radi se o dodjeli paketa pomoći koji sadrži prehrambene proizvode i hemiju. Taj novac je raspoređen u dva dijela, tako da sada za prvi dio dobija jedna prva grupa naših članova, to su članovi koji su sa socijalne mape, socijalno ugroženi, znači koji nemaju primanja ili imaju samo primanje tuđe njege. Vrijednost paketa je 50 konvertibilnih maraka, sav novac obezbijedila je gradska uprava, a projektom je obuhvaćeno 30 porodica, a u narednom periodu planirano je i niz drugih aktivnosti kako bi se pomoglo ovoj kategoriji ljudi. Uvijek pronađemo neka rješenja da za pomoć ovih naših članova, tako da i dan danas, i sada hoću da kažem, radimo na tome da nastavimo to kako je do sad bilo. Uglavnom to su jednokratne pomoći, pomoći u dalu hrani, dalu nekim recimo objekata koji je nešto oštećen, pošto često oni žive u starim i oštećenim objektima. Ova pomoć bit će od velikog značaja za sve korisnike. Aramiza Buljubašić njeguje Pašagu Hamidovića koji je 100% slijep, tako da joj ova pomoć će joj dobro doći u narednom periodu. Ja ga gledam, znači primam tu pomoć, tuđu njegu, on nema ništa osim te tuđe njege. Ja ga gledam već 11. godina, a on meni nije ništa, nije mi ni rodni porod. A ovo će sigurno biti veoma značajno za... Hvala da jest. Kad je litar mlijeka dođe, nekome dobro mu došlo, a kamoli paket. To je simbolično. Danas je pomoć uručena jednoj grupi korisnika, onim najugroženijim, a veoma brzo će se realizovati drugi dio čim gradska administracija uplati preostala sredstva.